Pao seks. Sloba i Luna prekršili glavno pravilo. Sledi kazna. Luna Đogani i Sloba Radanović danas su prekršili osnovno pravilo u zadruzi. Naime, oni su se dobar deo dana zadržali u kupatilu, a mnogi su se pitali šta su zapravo tamo radili. Iako je najstrožije zabranjeno da dve osobe istovremeno budu u kupatilu, Luna i Sloba su se oglušili i prekršili pravilo. Podsjetimo, produkcija je prošli put kaznila Kiju i Filipa, koji su također zajedno bili u toaletu.